Pa evo, ovo je drugi sajam organski u organizaciji Federalnog savjeza udruženja. Normalno da kanton podržava ovo jer je ovo jedan od načina kako pridobiti ljude, kako pokušati izvesti, a naročito u ovom malom obliku zapošljavanja. To je jedini vid zapošljavanja u ovom trenutku. Nismo mi pesimisti, ali treba ići ka tome ono što imamo, a to je ovo blago koje je u ovih zadnjih godinu, dvije tako dobro izbrendirano da ima prolaz i na svjetskom tržištu. I Ministarstvo privrede kantona i vlada cjelokupna podržala je ovaj projekat, podržavat će i dalje i sljedeću godinu ćemo to organizovati u sajmištu za Skenderija, jer očekujemo i veće međunarodno učešće, a i dalje ćemo se uključiti u podršku prezentacije organskog Bosne i Hercegovine, znači svega onog što je jako čisto ekološki zdravlje i kažem dobro izbrendirano da ima jedan širi nastup i na regionu, u Evropi i svijetu.